Nakon cepanja zbog nepomirljivih razlika obe frakcije pokreta Mi glas iz naroda složile su se oko jednog pitanja da će se odazvati pozivu sa Andrićevog venca na konsultaciju o novom mandataru. Ukoliko dobijemo taj poziv, mi ćemo se odazvati zato što smatramo da je to civilizacijski čin da se odazovemo na takav poziv, pošto izbor vlade jeste ono što je neophodno u ovoj državi i svakako da ćemo reći naše mišljenje, ali mi ne pretendujemo, niti bismo prihvatili da učestvujemo na bilo koji način, da participiramo u sastavljanju nove vlade. Stigao je poziv od predsjednika Srbije i naravno da ćemo se odazvati. Profesor Branimir Nestorović je zauzet, pa će na sastanak otići Aleksandar Pavić i advokat Branko Lukić. Kao što je poznato, većina u Skupštini Srbije postoji, te mi nećemo učestvovati u formiranju vlasti. Nećemo učestvovati u formiranju vlasti ni na jednom nivou. Naši glasači od nas očekuju da budemo konstruktivna opozicija i to ćemo ispuniti. Cepanje pokreta pre potvrđivanja mandata može se smatrati svojevrsnim presedanom od kada postoji višestranačje u Srbiji, kaže analitičar Đorđe Vukadinović. Uveren je da ta novo nastala situacija poziv predsjednika obema stranama na konsultacije ne čini protivustavnim. Jedna od retkih situacija u kojoj radi nešto što jeste u njegove nadležnosti, onda ima, da kažemo, obavezu, ja bih rekao čak i obavezu, ali svakako pravo da pozove predstavnike jednih i drugih. Dakle, čak i da mu ne odgovara, čak i da ima svoje miljenike među njima, ako se oni formiraju kao dva zasebna odvojena poslanička kluba, on je obavezu da pozove i jedne i druge. Politički konsultant Dušan Milenković eventualne razgovore sa obema frakcijama iz pokreta Mi stavlja u dva konteksta. U prvom ne isključuje mogućnost političkog trgovanja jer je aktualnom režimu važna apsolutna skupštinska većina, dok je drugi kontekst privid pluralizma. Ja mislim da je u interesu Vučićevom da pokaže da razgovara sa što više političkih entiteta, da pokaže neku vrstu, da glumi neku vrstu pluralnosti, jer imamo ovde odluku opozicije faktički da ne dolazi na konsultacije, tako da je njemu i u tom procesu konsultacija simbolično važno da što više tu aktera postoji, pogotovo što više aktera koji možda i ne ulaze u vlast, neće biti deo skupštinske većine. U tom smislu mislim da mu jeste u političkom interesu da razgovara i sa jednim i sa drugim. Politikolozi zaključuju da kakav god ishod konsultacije da bude cepanje pokreta Mi glas iz naroda u ovom trenutku najviše odgovara aktuelnoj vlasti. Radica Stevanović, Televizija Nova.